beskrajna ljubav zaslužuje beskrajnu komunikaciju. Neograničen mobilni internet za sve pretplatnike BH Mobile paketa. Budite uvijek i svuda online. Dajemo više. BH Telekom. U večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo promovisani učenici generacija u školama Tuzlanskog kantona. Zašto je najbolje rješenje da put Sarajevo-Beograd prolazi sjeveroistokom Bosne i Hercegovine? U Tuzli održana javna rasprava o nacrtu zakona o javno-privatnom partnerstvu. Sloboda i sloga u daljem takmičenju Kupa Bosne i Hercegovine u fudbalu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Do kraja oktobra razgovara i šalje SMS-ove po još nižim cijenama. Iskoristi maksimalnu ponudu Instant Ultra Flex. Ultra na sveže. Da kupi bez granica. Ultra bez granica. Poštovani gledatelji, dobro veče. Udruženje poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine uputilo je apel vlastima u Federaciji da više pažnje posvete poljoprivredi i ispoštuju preuzete obaveze kako se ne bi morali svoja prava tražiti na protestima. Predsjednik udruženja Nedžad Bićo pozvao je vladu Federacije da ispoštuje zaključke tematske sjednice parlamenta Federacije o poljoprivredi po kojim je trebalo isplatiti neisplaćene poticaje iz 2014. godine iz sredstava uplaćenih po osnovu izmirenja klirinškog duga. Ova godina je bila katastrofalna za poljoprivredu jer su mrazevi, snjegovi i suša uništili proizvodnju, a vlasti nisu učinile ništa da pomognu, rekao je Bićo. Istakao je da je potrebno što prije usvojiti rebalans budžeta kako bi svi dugovi prema poljoprivrednicima bili izmireni, a u novom budžetu planirati bar 100 miliona konvertibilnih maraka više za poljoprivredu. Upozorio je da će poljoprivrednici na ispunjavanje zahtjeva čekati do 15. novembra, nakon čega će organizirati proteste. Učesnici sastanka koji je održan u sjedištu federalne vlade u Sarajevu smatraju da bi najoptimalnija trasa buduće brze ceste od Sarajeva do Beograda trebalo da vodi preko sjeveroistoka Bosne, uključujući između ostalog Tuzlu, Brčko distrikt i Bijeljinu. Osim premijera Fadila Novalića, gradonačelnika Tuzle i Bijeljine, učesnici sastanka bili su predstavnici Federalnog ministarstva prometa i komunikacija, direktor javnog preduzeća Autocesta Federacije Adnan Terzić, načelnici općina Žepče i Orašje, kao i predstavnici vlade Brčko distrikta. Čelni ljudi Tuzle, Brčkog i Bijeljine kao i općina Žepče i Orašje zajedno sa predstavnicima javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine na sastanku s premijerom Federacije zauzeli su stav da trasa buduće brze ceste Sarajevo-Beograd treba prolaziti sjeveroistokom Bosne. Odlučujući parametri za takav stav su naseljenost ovog područja, to što bi prolazila i preko Federacije, Republike Srpske i Brčko distrikta, značajni privredni, ekonomski, demografski pa i multikulturni. Ne treba zaboraviti da tamo imamo, da kažem, gotovo jedinu luku koja je na određen način prohodna i iskoristiva u Brčko. Na sastanku je po njegovim riječima spominjana i takozvana istočna varijanta koja bi povezivala Sarajevo i Beograd preko Višegrada. Međutim, parametri idu u korist sjeveroistočnog koridora. On treba da bude prioritet, ali i da ne isključuje istočni pravac. Snaga ovoga prijedloga jeste demografska snaga. Radi se o 1,5 milijuna ljudi. Ovaj drugi pravac protiv kojega mi nismo, dobro je da se u Bosni i Hercegovini ne govori ili, nego da se govori i, što češće, je negdje do 300.000 ljudi. Naša je snaga u ekonomiji, to je ekonomski najpotentniji dio Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mičić uz napomenu da put Sarajevo-Beograd treba svima, istakao je da bi sjeveroistočna trasa prolazila područjem s pet velikih gradova, ne računajući i najveći među njima Sarajevo. I Bijeljina, i Tuzla, i Zenica, i Žepče, i Brčko
imaju veliki broj stanovnika, svi oko 100.000 i Bijeljina i Tuzla više od 100.000. Bijeljina je poljoprivredni kraj koji bi se povezao sa ovim dijelom Bosne i Hercegovine. Tuzla je privredni gigant, da ne govorimo da je to i Zenica, tako da to sve ide u prilog ovoj našoj trasi. Za finansiranje izgradnje ceste postoji interes Turske, ali uz uslov da se odredi njena trasa. Formirana je i radna grupa koja bi trebala zakazati zajednički sastanak entitetskih premijera i resornih entitetskih ministarstava te Ministarstva komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine, kada bi trebala biti donesena zajednička odluka o trasi brze ceste, a prvi sastanak te radne grupe trebao bi biti upriličan naredne sedmice. Danas je u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra TK Tuzla Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona u saradnji sa Pedagoškim zavodom svečano promovisalo učenike generacije osnovnih i srednjih škola Tuzlanskog kantona. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta na današnjoj manifestaciji promovisalo je 120 učenika iz ukupno 120 osnovnih i srednjih škola koji su svojim radom, trudom i zalaganjem zaslužili da dobiju priznanja za postignute uspjehe u školskoj 2016-2017. godini. Za sve učenike generacije ovo ministarstvo je i ove godine obezbijedilo jednokratne novčane stipendije u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. U svim našim obrazovnim ustanovama, dakle od predškolskih, osnovnoškolskih, srednjoškolskih pa i do visokog obrazovanja mi težimo ka izvrsnosti i ko je bolji reprezent izvrsnosti od naših učenika generacije. Evo, u tom smislu je i današnja manifestacija kao jedna vrsta podrške, priznanja našim najboljim od najboljih. Dakle, za njihove postignute rezultate u nastavnim i van nastavnim aktivnostima i naravno za njihov doprinos u afirmaciji. U okviru manifestacije koje su prisustvovali roditelji, nastavnici, profesori i direktori škola, izveden je i prigodan kulturno-umjetnički program na kojem su nastupali učenici iz tuzlanskih škola. Učenici generacije poručili su da im je dosadašnji uspjeh vjetar u leđa, da i dalje nastave sa radom i trudom kako bi ostvarili svoje životne ciljeve. Zahvaljujući svom odličnom uspjehu, upisala sam srednju medicinsku školu u Tuzi i želim da nastavim da radim ono što volim. Godine školovanja su protekle divno, ja sa vrlo rado sjetim godinama ovog osnovnog školovanja. Bio sam predsjednik na raznim međunarodnim takmičenjima. Kantonalni ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta smatra da ova manifestacija predstavlja širenje pozitivnih vrijednosti, jer obrazovani ljudi, pogotovo mlade osobe, najveći su neiskorišteni resurs u našoj zemlji. Analiza stanja sigurnosti na području Tuzlanskog kantona za period januar-septembar 2017. godine pokazala je smanjenje broja krivičnih djela iz oblasti imovinskih i krvnih delikata, kao i narušavanja javnog reda i mira, dok je povećan procenat rasvjetljenosti krivičnih djela izvršenih po nepoznatom počiniocu. Zahvaljujući ovim informacijama je konstatovano da je stanje sigurnosti na području Tuzlanskog kantona zadovoljavajuće. No, s druge strane, evidentirano je neznatno povećanje broja saobraćajnih nezgoda, a glavni uzročnik većine saobraćajnih nezgoda i dalje je neprilagođena brzina, nepropisno uključivanje i nepropisno skretanje i sl. Prema statističkom pregledu stanja tržišta rada u Bosni i Hercegovini Državne agencije za rad i zapošljavanje, zaključno sa zadnjim danom septembra u Bosni i Hercegovini je bilo 480.379 nezaposlenih osoba koje se vode na evidencijama Zavoda i službi za zapošljavanje. U odnosu na prethodni mjesec broj nezaposlenih osoba je manji za 4.709 osoba ili 0,97%. Od ukupnog broja osoba koje traže zaposlenje, 259.746 ili 54,07% su žene. Najveći broj evidentirane nezaposlenosti čine osobe sa trećim stepenom obrazovanja, KV radnici, te radnici sa srednjom stručnom spremom. Prema podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine u avgustu 2017. godine, broj zaposlenih osoba u Bosni i Hercegovini iznosio je 746.178. Ministarstvo razvoja i poduzetništva Tuzlanskog kantona je u sklopu održavanja javnih rasprava o nacrtu zakona o javno-privatnom partnerstvu u svim lokalnim zajednicama Tuzlanskog kantona danas organizovao javnu raspravu u Tuzli.
Glavni cilj u izradi novog zakona o javno-privatnom partnerstvu bio je pojednostavljenje zakona i pripadajućih procedura, to jest stvaranje boljih uslova i procedura za uspješnije ostvarivanje saradnje javnog i privatnog sektora na području kantona. Budući da se postojeći zakon o javno-privatnom partnerstvu pokazao nedovoljno efikasnim i kompleksnim za provedbu u praksi i sa tendencijom stvaranja povoljnijih uslova i procedura za ostvarivanje saradnje javnog i privatnog sektora te omogućavanje realizacije značajnijih razvojnih infrastrukturnih projekata na području kantona, vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila nacrt novog zakona o javno-privatnom partnerstvu koji je upućen u javnu raspravu. 7. javna rasprava održana je u Tuzli. Cilj ovih javnih rasprava, pored toga što želimo čuti primjedbe, sugestije i prijedloge od strane predstavnika lokalnih zajednica, privrednog sektora, nevladnog sektora, opštinskih vijeća i slično, jeste i da prezentujemo zakon, dakle da prezentujemo jedan novi pristup pripremi, planiranju i provedbi projekata javno-privatnog partnerstva. Javno-privatno partnerstvo je dugoročan ugovorni odnos između javnog i privatnog partnera sa ciljem pružanja javnih usluga iz nadležnosti javnog partnera korištenjem upravljačkih, tehničkih, financijskih i inovacijskih sposobnosti privatnog partnera kao i razmjenom umijeća i znanja između javnog i privatnog partnera. Dakle, javni partner postavi standard javne usluge kojeg želi da dobije od privatnog partnera. Privatni partner mora to da ispoštuje. I ono što je jako bitno da nikada nema promjene vlasništva. Dakle, uvijek javno vlasništvo ostaje javno vlasništvo. Dakle, privatnik nikada ne postaje vlasnik objekta kojeg je izgradio, a koji služi za pružanje javne usluge. Zakonom se utvrđuje predmet javno-privatnog partnerstva, obilježja, načela, modeli javno-privatnog partnerstva, postupak dodjele ugovora o javno-privatnom partnerstvu, provođenje zakona, pravna zaštita i kaznene odredbe, te druga pitanja od značaja za javno-privatno partnerstvo iz nadležnosti Tuzlanskog kantona i jedinica lokalne samouprave sa područja kantona. Stečajni upravnik danas je oglasio prvu prodaju imovine kompanije Konjuh iz Kladnja. Na prodaju su nekretnine i oprema kompleksa Muška voda u Kladnju, čija ukupna cijena iznosi 3,4 miliona maraka. To uključuje hotel Muška voda i prateće objekte, kao što je ski staza i sportski tereni. Prodaja nekretnina vršit će se usmenim putem 28. novembra. Fudbaleri Tuzlanske slobode i Sloge jučerašnjim pobjedama nad ekipama Bratstva i Svatovca plasirale su se u četvrtfinale Kupa Bosne i Hercegovine u fudbalu. Strijelci za slobodu bili su Amer Ordagić i Milan Ćulum, dok su za pobjedu Sloge pogodili Samir Efendić i Joco Stokić. Posebno su bile zanimljive utakmice osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine u fudbalu koje su se igrale na području Tuzlanskog kantona. Voljom žrijeba, ekipa Tuzlanske slobode gostovala je kod Gračaničkog bratstva, ekipe koja je, iako se takmiči u nižem rangu, prije susreta iskazala optimizam i želju za pobjedom. Najprije za domaću ekipu u 20. minuti pogodio Husein Poturalić, no nakon toga dolazi do potpunog preokreta i zahvaljujući eurogolu kapitena Amera Ordagića u 65. i pogotku Milana Ćuluma u 87. minuti utakmice, pobjeda odlazi u Tuzlu u crveno-crne redove. Sigurno si imao u prvom poluvremenu i 5 kvalitetnih šansi, od toga 3 puta aluminijum, uz to dođe da i realizacija nije bila dobra. U drugom poluvremenu smo preuzeli kompletnu inicijativu. Ja ne bih rekao da je se protivnik povukao, nego protivnik je bio prisiljen da se povuče, jer je pritisak na njihov gol bio jako veliki. Sigurno možemo biti zadovoljni sa daljnim prolaskom i nadam se da će kroz ovu pobjedu ipak ekipa dobiti malo stabilizacije za sljedeći par utakmica. Sloga je u gostima kod ekipe Svatovca i pobjedom od 2-0 nakon što je u 16. finala Kupa eliminisala aktuelnog prvaka Mostarski Zrinski, opravdala ulogu favorita u ovom meču i osigurala prolaz u četvrtinu finala, odnosno narednu fazu takmičenja. Jedan od ponajboljih igrača Sloge, Samir Efendić, postigao je pogodak u 42. minuti utakmice, dok je konačan rezultat susreta postavio Joco Stokić u drugom dijelu susreta. Mislim da smo zasluženo pobjedili, možda puno lakše nego što smo očekivali. Jedina prepreka koja nam je bila na toj utakmici je jako loš teren, koji nas je onemogućio možda da postignemo još koji pogodak, iako smo imali dosta prilika. Nismo slučajno tu gdje jesmo, izbacimo aktuelnog prvaka Zrinskog, što je za nas svakako ogroman uspjeh.
Tako da i ovaj plasman među osam ekipa u našoj zemlji za nas je stvarno nešto čemu se nismo nadali. Utakmice četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine na rasporedu su 22. novembra, dok su revanš susreti 7 dana kasnije. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Više informacija pronađite na našoj web stranici, Facebooku i Teletekstu. Pratite nas i putem Twittera. Ostanite i dalje uz naš program. Želim vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.